svako je podložan ovom virusu, svako je podložan, dokazano je to interhumano prenošenje i to je ono što je najbitnije. Međutim, postoje intaktni imuni sistemi kod različitih ljudi, dakle intaktni koji adekvatno reaguju i dozvoljavaju da se bilo koja infektivna bolest širi i dalje razvija u nepovoljnom pravcu. Ali postoje i određena stanja kod ljudi, to su ono o čemu pričamo, hronične bolesti, koje idu sa oslabljenim imunim sistemom, posebno hronični pacijenti koji boluju od hroničnih respiratornih bolesti, od hroničnih bolesti pluća. Da ne kažem da su to generalno gledano osobe koje imaju na neki način oštećen imunni sistem. Ali odgovor kod takvih hroničnih pacijenata nije adekvatan na ovaj virus. Iako kada se bude napravila statistika i kada se bude izašlo sa tim zaključcima koji su ljudi najčešće oboljevali sa težom kliničkom slikom, mislim da će se upravo dokazati ova tvrdnja o kojoj pričamo. To su uglavnom starije osobe i osobe sa oštećenim imunim sistemom i osobe sa hroničnim respiratornim bolestima. Inače, sama ova priča koja ide u javnosti da deca kao osobe koje imaju jak imuni sistem, koji se doduše još uvijek razvija, to je neškolovan imuni sistem. Imuni sistem se školuje tokom celog života. Potreban je prethodni kontakt da bi čovjek razvio otpornost prema nekom virusu ili bakteriji. Ovde nemamo prethodne kontakte. Ne postoje. Ali je taj mladi imuni sistem kod dece aktivan i on vrlo brzo reaguje. Ženska populacija je često spominjena kao zaštićena od raznoraznih bolesti upravo zbog njihovog hormonskog statusa, pa kao sad ženski hormoni su toliko moćni da oni štite ženski rod od svih bolesti. I to nije tačno. Ono što je medicinska nauka dokazala, ona je do sada i izašla sa tim konstatacijama, koje su to bolesti od kojih ženski rod ređe boluje. Tu spadaju najrasprostranjenije kardiovaskularne bolesti, recimo. Ali na drugoj strani, kada pričamo o tome od čega ženski rod češće oboljeva, to su upale žučnih puta. Naveo sam dva banalna primera, ali to bi trebalo da da odgovor upravo na ovo vaše pitanje. Ne postoji neko ko je zaštićen i imun na ovaj virus. Svi smo jednako prijemčivi.